U današnjem društvu sa ubrzanim tempom života hronične bolesti su u porastu. To je uzrokovano kombinacijom faktora kao što su zagađivači, GMO hrana, toksini i emocionalni pritisak. Vremenom, ovo nadjačava prirodni mehanizam samoizlečenja tela, što dovodi do hroničnih bolesti i ugroženog imunološkog sistema. Savremena medicina suočava se sa problemima rezistencije na lekove, nuspojavama i prekomernim lečenjem. Mora da postoji drugo rešenje. Dobrodošli u svet biorezonantne terapije. Biorezonantna terapija koristi koncepte energetske medicine i kvantne fizike kako bi pomogla telesnom samoisceljujućem sistemu. Kvantna fizika otkriva da svaka supstanca emituje elektromagnetne talase. Ta se energija može meriti kao frekvencija. Zdrave ćelije tela imaju svoj jedinstveni frekvencijski signal. Kod zdravih organa frekvencija je konstantna, ali kod bolesnih organa ona je promenljiva. Slično ćelijama, virusi, bakterije i toksini takođe imaju svoje jedinstvene frekvencije. Kad je naš imunni sistem oslabljen, ove patogene frekvencije ometaju i prekidaju komunikacijske signale našeg tela. Biorezonantna terapija je nežna i neinvazivna. Svaki tretman traje oko 1 sata. Hronični stres, nepravilna ishrana i akumulacija toksina u našem telu dovode do poremećaja zdravih procesa naših ćelija. Bikom biorezonantnom metodom podržavamo zdrave frekvencije našeg tela, dok istovremeno poništavamo frekvencije koje dolaze od patogena i spoljašnjih negativnih uticaja i na taj način sprečavamo stvaranje bolesti. Biorezonantna terapija uspešno leči intolerancije na hranu, alergije i stanja kože, respiratorne probleme, gastrointestinalne probleme, probleme u menopauzi, ortopedski bol, hronične i degenerativne bolesti. Takođe, pospešuje i oporavak od karcinoma. Savremeni način života nam ne ostavlja dovoljno prostora da se posvetimo svom zdravlju. Svaku tegobu pacijent treba da shvati ozbiljno i da pronađe uzrok. Biorezonantna terapija nam omogućava da pronađemo taj uzrok i da ga otklonimo. Biorezonantna terapija se primenjuje u 90 zemalja širom sveta, a koristi je preko 5000 lekara u Evropi.